Budžet za 2023. godinu u iznosu od 22.245.000 konvertibilnih maraka jednoglasno su usvojili odbornici Skupštine grada Derventa. Podršku je dobio i drugi rebalans ovogodišnjeg budžeta, kojim je ovaj okvir uvećan za 2,1 milijun i sada iznosi 27,3 milijuna. Zadržali smo, znači, kontinuitet kapitalnog budžeta od 1.500.000 i to će februar, marc, na tu temu raspravljati. Onda ćemo projekte sagledati od svih onih koji žele biti sagovornici i realizovati na jedan, opet govorim, najoptimalniji način. Javne ustanove smo podmijelili na način da će sve moći funkcionisati i to je dobro. U sportu, ajmo to ovako kažu, beznačajno, to je jako bitno, mladi ljudi su u pitanju, veliki broj entuzijasta i sportskih radnika se tu angažuje i mi izdvajamo pola miliona. Posticaj za poljoprivredu imamo pola miliona. Opozicija je imala 3 amandmana na budžet za narednu godinu. Za nabavku besplatnih udžbenika za učenike od 5. do 9. razreda osnovne škole, da se uvećaju sredstva za prijevoz učenika, kao i da se stavka za pomoć porodici, djeci i mladima uveća za 100.000 na ime jednokratne pomoći porodiljama za novorođeno dijete. Nažalost, skupštinska većina, odnosno predlagač, oglušio se na te zahtjeve, izuzev što je naš amandman kluba SDS-a, PDP-a, koji su u istom, da kažem, obliku prošle godine potpunosti prihvatili i sredstva su se realizovala kad je u pitanju posticaj za svako novorođene dijete. Ove godine taj isti amandman odbacuju, ali kažu da će u toj stavci da ispoštuju i da se ta sredstva dodijeli za svako rođene dijete. Imaju stavke koje su predviđene. Znači, i već se to izdvaja. E sad, što to neko ne vidi ili hoće drugačije da predstavi, sad to je dio politike. Mi smo svu djecu osnovnih škola u sredstva ministarstva i sredstva budžetska u količini od 220.000 upotrijebili da sva djeca osnovnih školi putuju u školu besplatno. Za srednjoškolce smo obezbijedili novac i što možemo. To je mjesečno negdje oko 9.500. Nešto duža rasprava se povela oko programa zajedničke komunalne potrošnje za narednu godinu, koja iznosi 758.000, koja je dobila podršku. Mislim da neće biti dovoljan. Iz tog razloga sam iznio svoju, ajde da kažem, nekakvu nadu da ćemo mi već u prvoj polovini godine razgovarati o rebalansu budžeta za 2023. godinu, gdje ćemo vjerovatno morati da domirimo sredstva kroz rebalans i za zajedničku komunalnu potrošnju. Lokalni parlament dao je podršku i odluci o visini stope poreza na nepokretnosti, koja za privredu ostaje 0,05%, a za ostale objekte 0,11%.